Jeste, evo, 4 dana je ostalo do početka svjetskog prvenstva, do tog otvaranja protiv Španije. Sve ide po planu, sve izgleda kako treba. Zdravi smo, evo, nadamo se da će ovo današnje testiranje pokazati da smo svi negativni, tako da ne moramo i o tome još da razmišljamo, još uvijek su potrebna ta testiranja, ali evo, nadam se, opet kažem, da to neće biti nikakav problem. I ono što uvijek govorim pred ovakva takmičenja, najbitnije da smo svi na okupu i da selektor može na sve da računa, da svi doprinesemo ekipi. Pripremamo se dobro, imamo apsolutno sve uslove za rad i mislim da sve ide u onako kako je planirano. Za tebe 7. veliko takmičenje, za Crnu Goru 8. jer si propustio ono premijerno prvenstvo Europe nakon obnove nezavisnosti. Imaš bogato iskustvo da možeš da kažeš da li je ova generacija stasala da napravi korak više i na svjetskom prvenstvu nakon što je to uspjelo na europskom. Je li generacija stasala? Mislim da apsolutno jeste i mislim da smo pokazali to i u prošlosti. Mislim da je ovo ekipa koja je sakupila puno iskustva i koja ima puno talenta i kvaliteta, naravno, i mislim da je ovo još jedna prilika da pokažemo da smo izrasli u jednu jako dobru, ozbiljnu ekipu i da pariramo, odnosno da nastavimo da sa onim igrama sa evropskog prvenstva i sa kvalifikacija. I jeste, opet, sad je svjetsko prvenstvo i mislim da su kolege komentarisali da se dosta razlikuje od evropskog prvenstva s obzirom da se igra protiv ekipa koje nisu iz Evrope i pogotovo što danas svaku igra dobar rukomet. Malo je specifično takmičenje, malo je drugačiji sistem, ali zato smo tu, zato imamo dana da se pripremimo i opet kažem da pokažemo kvalitet i da ispunimo cilj, a to je plasman u drugu rundu i da vidimo. Ja opet uvijek želim da ostanem skroman i uvijek ne želim da dajem neka obećanja preambiciozna, ali mislim da je realno očekivati da prođemo u drugi krug, a onda vidjet ćemo što će se dešavati. Jer je Španija samo u fokusu? Za sada je Španija samo fokus, tako moramo da idemo. Naravno, znamo mi i ostale protivnike, ali taj prvi meč je ne samo rezultatski bitan, nego je bitan i utisak kakav se ostavi na tom meču. Ukoliko dođe do poraza, nije isto izgubiti sa puno razlike ili pokazati jednu dobru partiju. Treba misliti i na samopouzdanje ekipe, tako da za sada smo fokusirani samo na Španiju, a o tom potom pripremit ćemo se i za ostale protivnike. I za kraj da te pitam, januar prošle godine bio je nezaboravan, podigli ste ljestvicu, Pariz, odnosno kvalifikacioni turnir za olimpijske igre je potajni cilj, san ove generacije. Ima li euforije ili je ovo dobro možda što ste došli u Katar da se izolujete od svega? Pa pazite, mi kad smo u Crnoj Gori, mi se pripremimo dobro. Proteklo takmičenje, kad smo mislili da će to biti apsolutna katastrofa zbog korone i zbog svih onih izolacija i svih problema koje smo imali, opet ispalo je dobro. I napravili smo odličan rezultat na evropskom prvenstvu. Sad smo tu u Katru, tu neki novi plan, neko novo iskustvo za nas. Što se priprema tiče, najbitnije da smo mi, opet kažem, svi zdravi. Da li smo u Crnoj Gori ili u Katru, najbitnije da imamo sve uslove da se pripremamo. I kažem da nastavimo onamo gdje smo stali, a to je da pružamo dobre partije, da pobjeđujemo utakmice i da vidjet ćemo da li smo sposobni da podignemo ljestvicu još više ili nismo. Ja iskreno smatram da jesmo. Kao i uvijek, ostavit ćemo srce na terenu, borit ćemo se do zadnjeg atoma snage i nadam se da ćemo ostvariti dobar rezultat.